dragi ljudi. Ovo je Sarajevo. Gdje je ovo Sarajevo? Kaka je čar? Ovo je Sarajevo. Ovo je Sarajevo. Misliš? Di? Futbalski klub. Ne! Pitari! Sarajevo sam pion! Evo ovako, sad ćemo malo preraniti. Ne, što se nas tiče, nego što se tiče repertoara, to tako nalazi repertoar. Znači, učeras imamo jednu specijalnu gošću, ona je 11 godina stara. Zove se Lajla, hvala na podrenju, malo je još obozi tako.